Gradsko rukovodstvo postiglo je dogovor sa slovenačkim trgovinskim lancem Tuš da se dug po izgubljenoj presudi od pre dve nedelje isplaćuje u 6-mesečnih rata od naredne godine. Presuda po osnovu nerealizovanog ugovora za gradsko građevinsko zemljište iz 2007. godine podrazumeva isplatu oko 1.080.000 evra, a prva rata dospeva na naplatu 25. januara. Ministar Zlatibor Lončar doneo je odluku o imenovanju novih rukovodilaca u 11 bolnice Srbije, među kojima se nalazi Vranje. Timovi sastavljeni od najeminentnijih profesora i lekara podneli su prve izveštaje o vođenju dokumentacije, higijeni, odnosu prema pacijentima, stručnom radu i opremljenosti ustanova. Do petka 28. oktobra ministar očekuje izveštaje o stanjima u domovima zdravlja i kliničkim centrima. Finansiranje direkcije za izgradnju grada Vranja kao i preispitivanje delatnosti koju obavljaju glavne su sporne tačke oko postojećeg statusa ovog javnog preduzeća zbog neusaglašenosti sa zakonskim okvirima. Još uvijek nije poznat predlog rešenja za transformaciju ovog preduzeća, ali je sigurno da će se parking služba izdvojiti kao zasebno preduzeće. Udruženi sindikati Srbije Slog iz Beograda organizuju performans pod nazivom Pelene su zaštitna odeća, koja će biti održan danas od 12 časova na parking platovu ispred prijavnice preduzeća Geoks iz Vranja. Prema rečima predsjednika sindikata Željka Veselinovića, poziv je upućen svim sugrađanima u činu solidarnosti i podrške ugnjetanim i zlostavljanim radnicima Geoksa. Zaštitnik građana Saša Janković boravi danas u Vranju. Centralna tačka njegove posete biće tribina u velikoj sali Skupštine grada od 19 časova na kojoj će Janković odgovarati na pitanja građana. 36. Borini pozorišni dani počinju u petak 21. oktobra i traju do srede 26. Ovogodišnju manifestaciju grad finansira sa 400.000 dinara, dok je isto toliko dobijen od sponzora. Na otvaranju će biti izvedena premijera Vranjskog teatra Ruža uvela po motivima Bore Stankovića. Mome Andonović, diplomirani ekonomista, novi je direktor Srednje ekonomske škole u Vranju, a na tu funkciju izabran je od strane školskog odbora. Andrejević je tesno većinom od 5:4 dobio naklonost školskog odbora umjesto svog protiv kandidata Žike Nastovića. U većem delu Srbije danas će biti malo do umjereno oblačno, suvo i malo toplije vreme, dok će posle podne i uveče na severu i zapadu uz više oblačnosti ponegde biti slabe kiše, saopštio je Republički hidrometeorološki zavod. Meteoropatske reakcije moguće su u vidu nervoze, problema sa snom i glavobolje.